Naš veliki ekološki projekat je došao danas u četvrti grad, u grad Suboticu. Mi ćemo urediti danas jedno veliko, da kažem, značajno izletište građana Subotice, to je Dudova šuma. Plan je da preko 100 sadnica danas zasadimo u ovom parku. Nastavljamo taj projekat dalje i još jedan park ćemo u gradu Subotici oplemeniti kvalitetnim i dobrim sadnicama. I to sve radimo u saradnji sa Ministarstvom zaštite životne sredine i gradom Subotice i mi ćemo tu saradnju nastaviti u narednom periodu u razvoju ekoloških projekata, ali nama je cilj zdravlje naših građana i ovom Subotici, razvoj ekologije uopšte i verujemo da ćemo i u narednom periodu nastaviti ovako dobru kvalitetnu saradnju sa gradom Subotica. Ovdje će danas biti otprilike 100 sadnica i u narednom parku će biti 100, tako da će Meridian donirati 200 sadnica u gradu Subotici. Kao što je kolega Vuki rekao, ovo je četvrti grad po redu gdje doniramo sadnice i ozelenjamo zajedno u saradnji sa Ministarstvom zaštite životne sredine. U prvoj fazi nam ostaje još grad Novi Sad gdje je planirano doniranje sadnica u narednih nedelju dana, gdje ćemo zapravo zaokružiti ovu prvu fazu saradnje sa Ministarstvom zaštite životne sredine.